konačno, nakon brojnih pokušaja usaglašavanja u skupštinskoj većini, peglanja na sjednicama vlade, raspodjeli dodatnih 10 miliona maraka za takozvane poslaničke amandmane, vlada Brčko distrikta u nastavku vanredne sjednice danas je usvojila svih 1460 amandmana, a time i konačan prijedlog budžeta za 2016. godinu. Uprkos najavama jutro se nije činilo da je dogovor tako blizu. Vanredna sjednica vlade na kojoj se govorilo o budžetu je prekinuta uz obrazloženje da nekim članovima treba dodatno vrijeme za analizu brojnih amandmana. Mi ćemo dići ruku za to. Dugo se ovo radilo i da se samo pregleda da li ono što je dogovoreno ispoštovano u smislu da se ne desi da se pojave neke stvari za koje, recimo, ja kao član vlade nisam bio upoznat ili makar informisan, ne treba mi nikog ništa pitati, ali neki dogovori koji su doveli do ove knjige koja je uravnotežena, ja mislim, na nekih 205 miliona, da jednostavno vidimo da li to to što smo dogovorili. Podozrenja na ovaj stav je bilo, čak i ocjena da neke snage svjesno ne žele budžet i da dodatno vrijeme za analizu jeste samo izgovor za neke druge političke aktivnosti. Duboko vjerujem da su svjesni oni koji ovo čine na moguće implikacije svega što se radi. Od ugrožavanja izbornog procesa, od ugrožavanja finansiranja važnih obaveza koje ova zajednica ima prema mnogim kategorijama građana i institucijama u distriktu, i slutim da je nekome stalo da do kraja zategne konopac kako bi došlo do ozbiljnog urušavanja institucija distrikta. Uslijedio je potom novi sastanak skupštinske većine. U oči njegovog početka gradonačelnik Brčko distrikta izrazio je nadu da će amandmani, odnosno budžet, ipak biti usvojeni. Neusvajanje proračuna dugoročno nanosi nepopravljivu štetu za Brčko distrikt. I ja sam na tu temu razgovarao sa svim predstavnicima političkih stranaka koji čine skupštinsku većinu i objasnio tu štetu koja može nastati na Brčko distrikt. Govorim o dugoročnoj, nepopravljivoj i nepovratnoj šteti. A ta šteta mogla bi biti i smanjenje koeficijenta za raspodjelu PDV-a koji koristi Brčko distrikt, rečeno je u pauzi između dva zasjedanja. Nešto prije 14 časova vanredna sjednica vlade je nastavljena, skupštinska većina još jednom je analizirala budžet, tražeći odgovor na pitanje da li je prilikom raspodjele novca poštovano ranije dogovoreno. Uz opaske o nedostatku od skoro po milion maraka za posticaj u poljoprivredi, privredni razvoj i u zdravstvenoj oblasti, amandmani i budžet dobili su podršku na vladi. A što se nedostajućeg novca za poljoprivredu tiče, gradonačelnik Domić kratko je apsolvirao i tu primjedbu. Ja se, na neki način mogu deklarativno svrstati na njegovu stranu da treba više sredstava izdvojiti. Međutim, u situaciji kada imate izvjesne prioritete i kada ne donosite sami odluke, onda se uklapate u ono što možete. I na kraju rezime, ukupni prihodi u budžetu za 2016. iznosit će nešto više od 205 miliona maraka. Isto toliko i rashodi, poslaničkim apetitima je udovoljeno, a zaduženja nema. Kad je u pitanju prihodovna strana, ovdje nema nikakvog zaduživanja, sem 368 hiljada maraka planiranih na ime finansiranja iz kredita Svjetske banke. Pored ovih sredstava iz finansiranja, pravljen je jako veliki broj amandmana i na smanjenja u prijedlogu budžeta, pa se na taj način stvorio izvor za ovu priču o nedostajućim sredstvima koja su potrebna za finansiranje određenih projekata i prioriteta vlade. Prijedlog budžeta za ovu godinu je valjda konačan. Koliko sutra će u skupštinu, a na koje eventualne prepreke će naići pred poslanicima, tek će se vidjeti.